Toplo i nestabilno vrijeme uz lokalne pljuskove nastavlja se i drugog dana vikenda. Ujutro sunčano, ponegdje sa malo oblačnosti, tokom dana pretežno sunčano i vrlo toplo vrijeme. Popodne jači razvoj oblaka će na jugoistoku i istoku usloviti kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Dnevna temperatura danas kretala se od 24 do 31 stepen. Sutra, jutarnja temperatura od 13 do 17, dnevna od 25 do 32 stepena. U ponedjeljak prije podne sunčano i toplo vrijeme, a popodne ponovo nestabilno uz povremene pljuskove.